Organizacija Dobro.ba već 6 godina za Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine organizuje literarni i likovni konkurs za srebreničke osnovce. Svi učesnici dobijaju simbolične nagrade za svoj doprinos obilježavanju ovog praznika. I ova priredba dokazuje da mi ipak rastimo, da se naše djece razvijaju i da ako Bog da ćemo biti jači i snažniji u znanju i snazi i u budućnosti u našoj nezavisnoj Bosni i Hercegovini. Dan nezavisnosti za mene predstavlja nešto veliko, zato što je dan moje jedine Bosne i Hercegovine. Poseban za sve nas i mi ga širom Bosne slavimo i volimo ovaj dan. Priredbom ispred kulturnog centra u Srebrenici, šetnjom gradom, jedan dio Srebreničana obilježio je današnji praznik. Danas je radni dan u Srebrenici i također i nastavni dan. Roditelji su odlučili da ih danas ne pošalju u školu, a te časove će naravno da opravdaju. Ovo je jedan jedinstven način da mi pokažemo da volimo Bosnu i Hercegovini, da je Srebrenica jedan grad u Bosni i Hercegovini, da slavimo te državne praznike. Program obilježavanja počeo je polaganjem cvijeća šehidima u memorijalnom centru Srebrenica Potočari, a Aisha Omerović je u ratu ostala bez više od 40 članova uže porodice. Ja sam ponosna mog sina i brata jednoga koji su na ratištu poginuli. Ko će Bosnu braniti ako svi odemo? A ponosna sam na svoju Bosnu zato što smo se održali, zato što smo čuvali. Bosna je tvrd ora. Nema bitnijeg mjesta na kojem prije svega možemo odati počast onima koji su svoje živote izgubili braneći ono što su prije 30 godina građani Bosne i Hercegovine u velikoj većini iskazali na referendumu. Na nama je da mi ni na koji način doprinesemo da se neko u ovoj zemlji osjeća neravnopravnim, ugroženim. Da se borimo da ova zemlja bude ravnopravna i prostorna za sve građane i narode koji je doživljavaju kao svoju bez obzira u kojem dijelu Bosne i Hercegovine žive. I Bošnjaci moraju biti glasni u traženju prava povratnika Srba u federaciji i Srbi moraju biti glasni iz federacije u traženju prava povratnika Bošnjaka na počinitet Republika Srpska. U institucijama Republike Srpske Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine nije obilježen.